četvrtak, 27. januara leta gospodnjeg 2011. u sali Doma kulture u Novom Pazaru u organizaciji Srpske pravoslavne crkvene opštine za Rašku oblast održat će se svečana Svetosavska akademija. Svetosavsku besedu drži episkop Atanasije Jevtić. Na akademiji učestvuju crkveni hor Branislav Nušić iz Kosovske Mitrovice, Ljiljana Popović sa etnogrupom Živa voda, glumica Sonja Kolačarić, pevnica crkve Svetog Nikole, kulturno-umetničko društvo RAS, pevačke grupe Rašanke i Rašankice, fruaš Stefan Bešević, kavalisti Vladimir Simić i Dušan Popović. Svetosavska akademija, četvrtak 27. januara u 18.00.